Poštovani gledalci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova za ponedeljak 12. decembar. Srbi koji protestuju zbog hapšenja bivšeg policajca Dejana Pantića i dalje su na barikadama. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković poručuje da Srbi na barikadama žele da sačuvaju mir, kao i da tako šalju vapaj međunarodnoj zajednici koja nikako da čuje šta se dešava. Škole na severu Kosmeta danas nisu radile. Evropska unija pozvala je Beograd i Prištinu da deeskaliraju najnovije tenzije, obustave sukobe i da se vrate dijalogu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je da će vlada Srbije u četvrtak doneti odluku o slanju zahteva KFOR-u da se obezbedi prisustvo srpskih snaga na severu Kosova i Metohije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručuje danas tokom razgovora sa vlasnikom vinarije Srđana Petrovića iz Velike Hoče, kome su policije i carina prištinskih vlasti zaplenili krajem prošle nedelje gotovo svo proizvedeno vino, oko 42.000 litara, da nema Srbina koji nije bio ponosan na to kako se porodica Petrović držala u tim teškim trenucima i poručio mu da ne brinu oko napravljenog gubitka. Tokom susreta sa Petrovićima video sam neverovatnu snagu i opredeljenost da ostanu da žive u izuzetno teškim uslovima u Velikoj Hoči. Zahvalan sam im što čuvaju srpsko ime i prezime u Metohiji, rekao je predsjednik. Po 28. put u Staropazovačkoj pozorišnoj sali čule su se pozorišne fanfare na festivalu 3x D koji je ove godine organizovan mimo tradicionalnog letnjeg termina. Reč je o takmičarskoj smotri slovačkog dečijeg dramskog stvaralaštva na kojoj se kao glumci predstavljaju mladi amateri iz osnovnih škola u Vojvodini. Ovogodišnje izdanje festivala 3x D je bilo malo drugačije od prethodnih, jer korona je prekinula kontinuitet manifestacije, a i donela poteškoće mladim pozorišnim ansamblima. Nastupila su samo dva ansambla iz osnovne škole Hero Janko Čmelik iz Stare Pazove i Skuda Milan Rastislav Štefanik iz Bingule. Stručni žiri ove godine imao je samo jednog člana, bio je to reditelj Slovačke Peter Hudak, a u publici je također sedao i tročlani dečiji žiri. Odlučeno je da uruče dve plakete, za prvo mesto ansamblu iz Stare Pazove, a za drugo mladim glumcima iz Bingule. Po završetku festivala u prostorijama Skuda je održana i pozorišna edukacija. Organizatori smotre su Nacionalni savjet Slovaka, Zavod za kulturu vojvođanskih Slovaka, Skut Hero Janko Čmelik, a podršku je pružio i Zavod za Slovake u dijaspori. Zimske čarolije, dečiji muzički program, održan je sinoć u Staroj Pazovi i bio je prava čarolija uoči predstojećih praznika. Učesnici programa, učenici osnovnih škola Boško Palkovljević Pinki, Hero Janko Čmelik, plesne grupe Dance Studija i Adagio Studija i polaznici LT Akademije, škole stranih jezika i Stare Pazove. Mališani predškolskog i osnovnoškolskog uzrasta su izveli svoje numere koje su se tematski najviše vezivale upravo za zimu i novogodišnje praznike, u duhu kojih je bila i scenografija. Program je vodio i pevao Bane Rosić, leteća gitara, a pozorišna sala je bila popunjena kao i uvek kada su u pitanju programi najmlađih. Zimske čarolije, koje traju već 15 godina, opravdale su svoje postojanje. Organizator programa je bio Centar za kulturu Stara Pazova. Božićno-novogodišnji bazar koji već tradicionalno organizuje Udruženje pazovačkih žena Skuda Hero Janko Čmelik iz Stare Pazove okupio je ove godine 18 izlagača, pojedinaca i udruženja sa cele teritorije Staropazovačke opštine, ali i Popinaca i Inđije. U ponudi su bili unikatni ručni radovi od slika preko nakita, sapuna do najbrojnijih novogodišnjih ukrasa i medenjaka. Kako su istakli izlagači, ovo je prilika za druženje, ali i za predstavljanje kreativnog rada i svega onoga što ove kreativne žene rade. Prema najavama iz Elektroprivrede Srbije, u utorak 13. decembra od 9 do 13 časova bez struje će ostati potrošači u Novoj Pazovi i to u sledećim ulicama: Železnička, Dušana Vukasovića, Žarka Zrenjanina, Svetozara Markovića od brojeva 14, odnosno 11, do brojeva 36, 65,
Despota Stefana Lazarevića od brojeva 22, odnosno 29, do brojeva 68, odnosno 73. Zatim potrošači u Kozaračkoj od brojeva 1 i 2 do brojeva 46, odnosno 37. Slobodana Penezića, Vuka Karadžića od broja 98 pa do kraja ulice, Kolubarska od brojeva 1 i 2 do brojeva 51, odnosno 54, zatim u ulici Kralja Milutina, Bosanskoj i ulici Cvije Kukolja od brojeva 15, odnosno 42, do brojeva 79, odnosno 98. U okviru 10. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije odigran je opštinski derbi između OK Jedinstva iz Stare Pazove i OK Omladinca iz Novih Banovaca, u kome je staropazovački klub došao do svoje 10. pobede u ovom prestižnom takmičenju sa konačnim rezultatom 3-0. Bio je to derbi između dva tima koja se podržavaju od samog početka, iz kojih se igračice međusobno poznaju i druže, pa nije ni čudo što je publika podjednako navijala za obe strane. Pre početka meča korektor Jedinstva Tamara Miljević je proglašena za najbolju odbojkašicu u novembru u Superligi Srbije. Mladen Savić, direktor filijale Sremska Mitrovica Banka Poštanska štedionica, uručio je Tamari ček od 500 evra, dok joj je profesor dr. Nedžad Osmankač, prvi trener muške juniorske reprezentacije Srbije, predao trofej namenjen najboljoj odbojkašici. OK Jedinstvo posle nekoliko godina pauze ponovo će igrati evropsko takmičenje. Staropazovački tim sutra putuje u Rigu u Letoniju, gde će odigrati utakmicu drugog kola Challenge Kupa protiv istoimene ekipe. Letonke su u prvom kolu savladale ekipu Brusno i Slovačke, a ovo je sjajna šansa da Jedinstvo još jednom pokaže kvalitet, a uskoro i ugosti ekipu Rige. U subotu je u 12. kolu Admiral Bet košarkaške lige Srbije u Staroj Pazovi Tamiš iz Pančeva pobedio domaći Dunav sa 93-69. Utakmica je prelomljena već u prvoj četvrtini, koju su Pančevci dobili sa 31-11 i odlepili se na 20 poena razlike, koje su boljim prodorima, šutem i naročito odbranom održavali gotovo celu utakmicu. Nije bilo dovoljno ni kratkotrajno buđenje Dunava u trećoj četvrtini, koju su Banovčani čak i dobili, jer Tamiš u posljednjoj deonici rutinirano privodi utakmicu kraju. U sljedećem kolu Dunav gostuje Vojvodini u Novom Sadu, dok će Tamiš u Pančevu dočekati ekipu OKK Beograda. U veoma teškoj i napetoj utakmici rukometašice Mladosti iz Nove Pazove nisu uspjele da dođu do još jedne pobede, pošto su u 10. kolu Arkus lige poražene od ekipe Bekamenta iz Bukovičke Banje. Od početka je bio ovo zategnut meč. Na poluvremenu Bekament je imao samo gol razliku 16-17. U nastavku su gošće preokrenule i imale u završetku meča i plus 3, ali je u finišu viđena drama i izjednačenje, a potom i gol Tamare Bokarević u gotovo posljednjoj sekundi meča za veliko slavlje Bekamenta BB i konačnih 30-31. Za najbolju igračicu utakmice proglašena je Gordana Đilas, golman Mladosti. Narednu utakmicu Novopazovčanke će odigrati u Pančevu u subotu 17. decembra i bit će to posljednja utakmica u okviru Arkus lige pred zimsku pauzu. Sutra pretežno sunčano i hladno sa slabim ponegde i umerenim jutarnjim mrazem. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Jutarnja temperatura od minus 7 do minus 2, tokom dana od 0 do 6 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Želimo vam prijatno večer.